За мене лично најголемо, ако не и единствено неисполнето ветување од страна на Европската Унија е ветувањето за почеток на преговорите за пристапување на Македонија кон Унијата. Kada razgovaramo o Zapadnom Balkanu i budućnosti Evrope, možemo reći da je to priča o neispunjenim obećanjima koja za sobom vuče i osjećaj neispunjenih očekivanja. Ndaj pavarësisht diversitetit të fortë që Bashkimi Evropian ka, unë mendoj që vendet tona kanë punuar, por jo mjaftueshëm dhe seriozisht në reformat më të rëndësishme të kërkuara. Për e shkosa korupcionin vazhdojmë ta kemi emërues të përbashkët. U zadnjih 10-15 godina je odnos između Europske unije i Zapadnog Balkana bio dosta, može se reći, turbulentan. Македонија го реши спорот со Грција, реформите ќе продолжат, но бугарското вето ја спушти рампата. И Босна и Херцеговина се уште е во чекалната на Европската Унија. Србија и Црна Гора добија нова методологија, која е балканската приказна за европските желби. Еднината на Европа приказна за неисполнети ветувања или неисполнети очекувања, јас тука би рекол дека повеќе тие два поима не се исклучиви сами по себе, така да станува збор за неисполнети очекувања и неисполнети ветувања. Kada razgovaramo o Zapadnom Balkanu i budućnosti Evrope, možemo reći da je to priča o neispunjenim obećanjima koja za sobom vuče i osjećaj neispunjenih očekivanja. Pa dyshim që ka një marrëdhënie shkak pasojë midis tyre. Në kaq vite rrugtim të vendeve të rajonit drejt Bashkimit Evropian, por është pak e vështirë të ndahet nëse kemi të bëjmë me premtime të pambajtura apo pritshmëri të paplotësuara. U zadnjih 10-15 godina je odnos između Europske unije i Zapadnog Balkana bio dosta, može se reći, turbulentan. Recimo da je imao svoje uspone i padove, ali jedna stvar je sigurna, to je da se Zapadni Balkan definitivno uklapa u plan za budućnost Europske unije, s obzirom na to da Europska unija nastoji ka širenju i prihvatanju diverziteta, a države Zapadnog Balkana očigledno, s obzirom na svoje kandidatske statuse, žele da ju se pridruže. Primjetno je koliko države ovog regiona ulažu velike nade u evropske integracije i šta bi im taj proces mogao donijeti. Međutim, njihov trud i ulaganje da se taj cilj ostvari i nisu na adekvatnom nivou. Në opinionin tim, qytetarët e rajonit ka një pritshmëri shumë të lartë nga Bashkimi Evropian pasi e lidhin me shpresën për rritjen e standardit të jetës në vendet e tyre, kur në fakt ky ndryshim nuk vjen nga Bashkimi Evropian, por nga vetë angazhimi i qeverive dhe qytetarëve për ndryshim të brendshëm. Неисполнети ветувања затоа што со години наназад во јавноста се создава една слика на некакво ветување од страна на Европската Унија дека со решавање на последниот проблем ќе доведе до конечно отварање на портите на Унијата, но после секој решен проблем се појавува некој нов и следен проблем и така до недоглед. Од друга страна, неисполнети очекувања затоа што властите во нашите држави не се цврсто решени да тргнат по патот кој води кон Европската Унија, затоа што тоа би значило радикална промена во рамките на работење на локалната и централната власт, а со тоа и бескрупулозна примена на правото, за кое сме свесни дека сегашните, а да бидеме искрени и минатите власти во регионот и не се толку големи фанови. Razlog zašto ovu situaciju možemo nazvati pričom neispunjenih očekivanja jeste jer države Zapadnog Balkana u većini slučajeva nisu radile dovoljno da ispune očekivanja koja su neophodna za ulazak u Evropsku uniju. Mund të dukem shumë e ashpër ndaj vendit tim dhe rajonit, por në opinionin tim, Bashkimi Evropian e ka konfirmuar tashmë vullnetin e tij politik. Por nga ana tjetër, stabiliteti ekonomik, zhvillimi dhe paqja në rajon janë domosdoshmëri dhe për vetë vazhdimsinë e këtij unioni. Sa tezom da je priča o Zapadnom Balkanu i budućnosti Evrope zapravo priča o neispunjenim očekivanjima i neispunjenim obećanjima se definitivno slažem.
fokusirajući se na evropske integracije kao koncept i razgovoru o tome šta bi im taj proces mogao doprinijeti u njihovom daljnjem razvijanju, umjesto da se fokusiraju na uvođenje reformi i aktivnom radu ka tom cilju, dovelo je do gomilu neispunjenih obećanja koje neizostavno prati osjećaj da njihova očekivanja nisu zadovoljena. Ndaj pavarësisht diversitetit të fortë që Bashkimi Evropian ka, unë mendoj që vendet tona kanë punuar, por jo mjaftueshëm dhe seriozisht në reformat më të rëndësishme të kërkuara, për e shko sa korupcionin vazhdojmë ta kemi emërues të përbashkët. Iako je pandemija koronavirusa definitivno uticala i tek će da utiče na razvoj događaja na ovom području, mislim da to nije posljedica pandemije niti bilo čega što se u posljednjim godinama dešavalo, već je to nekako odnos koji Zapadni Balkan na jednoj strani i Europska unija na drugoj imaju od samog početka. За мене лично најголемо, ако не и единствено неисполнето ветување од страна на Европската Унија е ветувањето за почеток на преговорите за пристапување на Македонија кон Унијата. Во првиот момент кога Македонија ќе го реши спорот за името со Грција, но како што знаеме тоа никогаш не се случи. Апропо ова неисполнето ветување се надврзува молкот и своевидното прекјутно прифаќање на малтретирањето, односно булингот, кој што Бугарија го прави моментално врз Македонија, и тука се појавува неисполнетото очекување на заштита на диверзитетот и правото на самоопределување, кое Европската Унија го смета за едно од своите основни столбови на кое се гради. Pri pokušaju da se identifikuju neispunjena obećanja Evropske unije i neispunjena očekivanja Zapadnog Balkana, potrebno je fokus staviti na ključnu činjenicu da većina ovih zemalja nisu članice Evropske unije. Pritshmëritë e paplotësuara të vendeve të Ballkanit Perëndimor lidhe me zgjatjen e procedurave nga ana e Bashkimit Evropian, që ka sjell lodhje, ulje të besimit dhe pritshmërive nga ky union. Nga ana tjetër, Ballkani Perëndimor nuk I ka përmbushur pritshmëritë për sa I përket reformave që duhen plotësuar për integrim. Više puta u posljednjih par godina smo naišli na neusaglašenost između jedne I druge strane. Da ne idemo dalje, oktobra 2019. godine je Europska unija predvođena Francuskom blokirala početak pregovora o članstvu Albaniji I Severnoj Makedoniji, iako su obe države ispunile do tada postavljene uslove, što je definitivno primer neispunjenih očekivanja. Jedno od glavnih I neispunjenih obećanja Evropske unije jeste ta vizija o proširenju I uključenju većeg broja država. Zatim, jer to obećanje nije ispunjeno, dolazi do neispunjenih očekivanja zemalja Zapadnog Balkana, jer jedan od njihovih glavnih ciljeva jeste evropska integracija. Një antarësim I parakohshëm rrezikohet të kthehet në bumerang, ashtu si dhe koha ka treguar për vende të tjera që nuk kanë qenë gati për të qenë pjesë e familjes evropiane. Na drugoj strani, primer neispunjenih obećanja verovatno iz ugla Europske unije može da bude Srbija I ne tako efikasno vođenje dijaloga između Beograda I Prištine. Mada uvek treba sagledati sve strane novčića, kako se kaže. Како млад човек кој живее во регионов и се гледа како создава и гради нешто во овој ист регион, сакам да сум оптимистичен, така што ќе речам дека еднината на Европа и Западен Балкан во следните 5 години може и треба да биде заедничка и ништо помалку. Uzimajući u obzir trenutno stanje I trendove koje smo imali priliku da pratimo do sada, za očekivati je da neće doći do neke drastične promjene. Ono što možemo očekivati jesu neki maleni pomaci od obje strane. Me optimizëm, Ballkani Perëndimor e shikoj duke avancuar në reformat për shtetin e së drejtës. Pasi të gjithë problemet që përballemi sot, si korrupsioni, nepotizmi në administrat, pastrimi I parave, etj., janë derivati mos funksionimit të kësaj të fundit, dhe padyshim që pasja e ndryshimeve konkrete do të ndikonte në dëshirën e të rinjve për të mos emigruar, por edhe në të ardhmen e rajonit brenda Unionit. Mislim da je previše optimistično reći ili očekivati da u narednih 5 godina države kandidati za članstvo u Europskoj uniji, a koje su iz Zapadnog Balkana,
zapravo i postanu punopravne članice ove organizacije, ali definitivno očekujem da se životni standard u ovim državama uz pomoć projekata i financije strane Europske unije poboljša, kao i da države znatno napreduju uprkos pandemiji, uprkos svemu što se dešava u svojim pregovorima za članstvo u Europskoj uniji. Балканот не се откажува од европскиот пат, но дали тој пат е приказна за неисполнити ветувања, кои повлекуваат чувство на неисполнити очекувања?